Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Nacionalna turistička organizacija Crne Gore u saradnji sa lokalnim turističkim organizacijama Budve, Tivta, Herceg Novog Ulcinja, Bijelog Polja, Berana, Nikšića i Danilovgrada i diplomatskim predstavništvima Crne Gore u Srbiji predstavila je turističku ponudu Crne Gore na 51. Međunarodnom sajmu turizma Lorist od 4. do 7. oktobra. Državni sekretar je tom prilikom kazao da Crna Gora, zahvaljujući konstantnim ulaganjima u turističku infrastrukturu i unapređenju različitih segmenata crnogorske ponude, ima sve veći broj gostiju iz regiona, Evrope i sveta. Svjedoci smo da je tržište regiona jako značajno za turizam u Crnoj Gori, s tim u vezi naravno tržište Srbije kao najveće tržište koje je prošle godine po našim informacijama izbacilo više od 400.000 posjeta prema Crnoj Gori. To je više od 400.000 građana Srbije je posjetilo Crnu Goru u turističke svrhe, izuzetno značajno. Samim tim i Vojvodina, gdje tradicionalno smo prisutni, posebno lokalne turističke organizacije za vrijeme Novosadskog turističkog sajma i gdje vjerujem da predstavljamo jednu dobru ponudu u skladu sa onim koliko je ovo tržište važno za nas. Ono što karakteriše i što smo radili u prethodnom periodu jeste činjenica da smo radili na razvoju novih turističkih proizvoda, da smo obogatili našu ponudu, da su tu sad već prisutni neki turistički proizvodi koji ranije nisu bili prisutni. Tako da i turisti i operateri i agencije sa kojima naše agencije sarađuju ovdje imaju priliku da građanima Vojvodine i građanima Srbije ponude nešto novo, tako da na određeni način obogate njihovu posjetu Crnoj Gori gdje su oni već naši tradicionalni gosti. Prema rečima Gabrijele Glavočić, direktorke turističke organizacije Tivat, ovo mjesto beleži veliki napredak u broju posjeta u odnosu na prošlu godinu. Kao i prethodnih godina, grad Tivat bilježi zaista fascinantne podatke kada su u pitanju turisti koji dolaze sa područja Srbije. To je značajna trećina naših gostiju i ove godine, kao i prethodnih godina, statistika je pokazala jedan napredak, ove godine možda čak i drastičan u odnosu na prethodne, a to je 31% više u posjetama, iako se broj noćenja zadržao skoro pa na istom nivou za nekih 2% povećanje kada su, kažem, u pitanju noćenja. Značajan porast je i u privatnom smještaju u odnosu na hotelski. To je negdje statistika koju smo po Monstatu dobili za prvih 8 mjeseci obrađenih podataka. Turističke organizacije Nikšića i Herceg Novog su istakle da je Vojvodina izuzetno važna za turizam ova dva mjesta, ali i uopšteno za turizam u Crnoj Gori. Cijenimo da je tržište Vojvodine jako interesantno za područje opštine Nikšić, zato što je opština Nikšić kao najveća opština u Crnoj Gori svojim geoprostorom zaista interesantna, jer od 44 metra nadmorske visine do 2250, to je sigurno interesantno za ovo tržište. Pogotovo ti adrenalin sportovi kojima Nikšić obiluje i čija je ponuda izdignuta na jedan jako visok nivo. Naravno da tokom ljeta bilježimo posjetu pogotovo mladih ljudi iz Vojvodine, tako da smo procijenili i cijenimo da nam je bitno predstaviti se na ovom sajmu. Što se tiče tržišta Srbije, naročito Vojvodine, izuzetno je bitno za naš grad. Generalno region je izuzetno zastupljen u Herceg Novom, konkretno Srbija sa 1/3 ukupnog broja noćenja. Tako da samim tim je jasno koliko je to bitno tržište za nas. Što se tiče planova, naravno i ovog samog izlaganja na sajmu u Novom Sadu, akcenat je stavljen na dešavanja koja će biti do kraja godine i početkom sljedeće, a to su novogodišnji doček i praznik mimoze. Tako da, kao što možete vidjeti u mojoj pozadini, već imamo objavu novogodišnjih koncerata. 31. decembar, veliki spektakl, riblja čorba. Veče prije također će tu biti Jelena Rozga. 1. januara još uvijek smo u pregovorima za taj program, ali će također biti izuzetno interesantno i bogato. Ono na čemu je stavljen i najveći akcenat ovogodišnjeg sajma turizma u Novom Sadu jeste doček nove godine. Prema rečima Mladena Franovića, direktora turističke organizacije Budve, u ovom mjestu se organizuje izuzetno sadržajan doček nove godine. Do kraja 2018. godine u Budvi smo pripremili, kao i svake godine do sad,
svečani doček nove godine, koji će biti svakako budvanski, najbolji u regionu, koji će trajati najmanje 3-4 dana. Ono što je definitivno novo, to je manifestacija od Božića do Božića, koja će trajati od 25. decembra do 7. januara, možda i duže, u zavisnosti od interesovanja gostiju. Očekujemo ozbiljne izvođače, u pregovorima smo da to bude baš kako treba i na način kako mi to uvijek radimo. Treba reći da će i iduća godina biti vrlo interesantna kod nas, naročito za goste iz Vojvodine, tradicionalno dobre odnose, tradicionalno prijateljstvo i tradicionalno gostoprimstvo kod nas na Budvanskoj regiji i mislim da sve ono što smo spremili, a što će svi Vojvođani moći da vide tokom sajma, biće spremno i ponuđeno i bit će dočekani kao što svi do sada naučili. Posle kratke letnje pauze, jesenji Beogradski noćni market biće održan na pijaci Kalenić 12. oktobra od 18 časova do ponoći. Još jedan povod za veliko okupljanje u srcu Vračara je muzičko-gastronomski festival koji će na centralnoj gradskoj pijaci okupiti više od 150 izlagača. Postavu čine šampioni beogradskih pijaca, umetnici, dizajneri i ugostitelji. Sugrađani i turisti koji posete Beogradski noćni market imaće priliku da uživaju i u nastupu DJ-eva. Zbog organizacije manifestacije pijaca Kalenić u petak 12. oktobra radit će do 12 časova, a kapije pijace ponovo će biti otvorene od 18 časova. Beogradski noćni market organizuju JKP Gradske pijace i Redizajn DOO. Pratili ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.